Izložba dečijih radova sa likovnog konkursa Antićevi dani otvorena je juče u klubu Tribina mladih Kulturnog centra Novog Sada. U okviru izložbe je raspisan likovni konkurs na kom je učestvovalo 11 novosadskih škola i poslato je 232 rada, od kojih su izloženi 78 radova. Tema likovnog konkursa bila je mito ptici, a sinoć su na otvaranju ove izložbe dodeljene nagrade i pohvalnice učenicima i mentorima za najbolje radove. Od toga izložena su i 22 rada polaznika likovne radionice za decu u dvorcu Ećšeg, koja se već 8. godinu realizuje u državu u dvorcu Ećšeg, a isto tako u organizaciji Kulturnog centra Novog Sada. Izložbu su organizovali Kulturni centar Novog Sada i Udruženje vojvođanskih učitelja. Također, po prvi put ove godine su na ovoj izložbi učestvovala i deca i mladi iz novosadskih naselja Veliki Rit, Klisa i Jadice. Oni su učestvovali s tim što su oslikavali saksije na temu ovogodišnje zadate teme konkursa, a to je mit o ptici. Izložba će trajati do 20. marta i besplatna je za sve posetioce.